Da li je obavezno da učimo fatihu na namazu kojem imam uči na glas suru poslije fatihe? Ne mogu se dovoljno skoncentrisati. Jeste obavezno. Obavezno je, bez obzira skoncentrisao se čovjek ili ne, obavezno je da uči iza imama, jer se prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kako bilježi imam Ibn Hibban, Abu Davud i drugi sa ispravnim lancem prenosilaca, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme jednoga dana klanjao sabah namaz, pa je pitao ljude nakon namaza, da li vi to učite iza mene? Kažu, učimo Allahov poslanice. Kaže, nemojte. Nemojte učiti za mene osim fatihe. Nemojte učiti za mene osim fatihe. Jer nema namaza ko ne prouči fatihe. Hadis jasan ko dan. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanja sabah namaz i naređuje da se na sabah namazu ne uči ništa osim fatihe. I kaže šejhul Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama, haram je po konsensusu uleme da čovjek uči i za imama koji uči na glas nešto osim fatihe. Kod fatihe postoji razilaženje. Tu se ulema spori. A nefijski učenjaci kažu ne treba učiti. Nikako. Dok se u namazu bilo da imam uči na glas ili u sebi ne treba učiti. To je više hanefijski pravnika. Hanbelijski pravnici kažu treba učiti ako uči na... Ako uči u sebi treba učiti. Ako uči na glas ne treba učiti. Dok šafijski kažu treba učiti uvijek. I Allah najbolje da je najispravnije mišljenje šafijskih pravnika da treba uvijek učiti za imama zbog ovoga hadisa. I bilježi imame Darekutni, imam El Hakim u svome Mustedreku sa lancem prenosilaca za koga imam Hakim i Zehebi i Darekutni kažu da je vjerodostojen. Od Omara radijallahu ta'ala anhu da je učio jednoga, da je kazao jednom čovjeku uči fatihu. Pitao ga jedan čovjek da li da učim fatihu za imama, kaže uči. Kaže da li da učim i ako ti bio imam, kaže da uči ako ja bio imam. Kaže, da li da učim i ako ti učio na glas u namazu i pored toga da učim fatihu? Da, kaže, i pored toga uči fatihu. Od Omara radijallahu anhu. Tako znači da najjači dokazi, Allah najbolje zna, ukazuju da treba čovjek da uči uvijek iza imama i to je najbolje i to je najpreče. Prouči fatihu i stane i sluša imamovo učenje. Ako se ne može skoncentrisati u početku, možda će to biti teško, naviknut će se i nakon toga će mu biti to jednostavno.